Prepoznati značaj i specifičnosti malih i srednjih preduzeća sa brzim rastom znači i prilagoditi podršku individualno prema svakom preduzeću, što je dovelo do modela mentora i njihovog angažmana kroz grantove. Proizvodna preduzeća susreću se sa najvećim izazovima, te se podrška mora prilagoditi njihovim potrebama da mogu odgovoriti na brze promjene koje diktira tržište, nove tehnologije i nove vještine zaposlenih. Projekat je podržao podizanje kvaliteta Kalea u prodajnoj mreži Kalea te samom proizvodnom procesu, tačnije nabavka mašini. Otkako je Kalea ušla u projekat, imamo novih 50 radnika, tačnije danas imamo 250 radnika ukupno. Projekat je značajan iz razloga što smo izvršili usklađivanje sistema odbojnih ograda za puteve sa evropskim standardima, čime smo stekli pretpostavku da možemo slobodno izvoziti na tržište Europske unije. Usput smo povećali konkurentnost na lokalnom tržištu, a od same implementacije projekta do danas povećali smo broj zaposlenika sa 29 na 40 zaposlenika.